Slijedi video u kojem ćemo modelirati dio opreme mosta, nogostup, vijenac i rubnjak. U tu svrhu pravimo novi poprečni presjek, što znači da postavljamo i nove parametarske pravce. Pravce paralelne sa onima glavnog koordinatnog sustava, pravce pod kutem, te referentne točke za šupljine za instalacije. Zatim definiramo konturu poprečnog presjeka, te isto i zadamo rubne zareze pomoću naredbe chamfer, prvo na vijencu, a potom i na rubnjaku. Preostalo je nacrtati konture za šupljine te površinu istih oduzeti od ukupnog poprečnog presjeka. Pomoću alata Report možemo otvoriti pregled svih zbrajanja i oduzimanja kontura, odnosno površina, koji su na presjeku primijenjena. Ovaj presjek ćemo sada dodati na glavni presjek mosta. Zato nam koristi naredba External Boundary, pomoću koje apliciramo poprečne presjeke jedan na drugi, a u svrhu smanjenja količine parametarskih pravaca na glavnom poprečnom presjeku. Po odabiru naredbe kliknemo točku umetanja, a potom odaberemo poprečni presjek koji želimo umetnuti. Ishodište njegovog poprečnog presjeka pozicionira se na točku koju smo na velikom presjeku odabrali. Ujedinit ćemo donešene presjeke u jedan element te ga naposljetku označiti kao Structural Unit kako bi ga mogli ekstrudirati u tijelo. Na kraju pokrenemo rekalkulaciju modela. Presjeku ćemo dodati i asfaltni zastor, jednostavno crtanjem poligonalnog boundarya za koji već imamo sve potrebne pravce. Dodjeljujemo i novi Structural Unit za ekstrudiranje zastora u 3D tijelo.